Prva muslimanska brdska brigada nastala je kao intencija prognanih podrinjaca da se ujedine u zajedničku jedinicu koja bi oslobodila to područje. To možda vojnim putem nisu uspjeli, kaže komandant ove brigade, ali se povratak ostvario na drugi način. Zona odgovornosti ove brigade bila je u Kladnju, a njenim dijelom bilo je oko 4.500 boraca. 8 od njih je dobilo ratno priznanje Zlatni Ljiljan, dvojica su Srebrni Štit. Tokom svog ratnog puta, koji je bio vrlo značajan, participirali smo na svim ratištima u zoni odgovornosti drugog korpusa, od Gradarca, Čelića, Majevice, Kalesije, Živinica, Banovića, Vozuće, Vareša i tako dalje, a i u zoni 5. i 7. korpusa u Sanskom mostu. Svoj život u tim borbama dalo je 98 pripadnika ove jedinice. Obilježavanjem ovoga datuma vlada Tuzlanskog kantona pokazuje da ne zaboravlja svoje borce. Premijer Tuzlanskog kantona kaže da je ova brigada odigrala značajnu ulogu na gotovo svim ratištima ovoga područja. Vlada je tako putem zakona o značajnim datumima ovoj brigadi dala posebno mjesto. Premijer ističe važnost obilježavanja ovih datuma kako ne bi pali u zaborav. U tom smislu mi smo kao vlada u prošloj godini svjedoci se toga pokrenuli nekoliko aktivnosti kroz izradu monografije drugog korpusa, kroz donošenje zakona značajnih datuma, kod izradu tri biste za naša tri narodna heroja. I evo, nadam se da će ovi primjere koje je Ministarstvo dobrovoljačka pitanja naše kantona i vlada kantona vode slijediti i drugi. Prva muslimanska brdska brigada bila je eksteritorijalna i zbog toga vrlo interesantna, pojasnio je ministar za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona. Borci ove brigade su dakle iz Podrinja. To je nešto što je u ratu bilo, jel, priča da je to puno teže kad branite neku drugu općinu nego svoju, i oni su s te strane zaista bili vrlo interesantni. To su ljudi koji su izašli iz Podrinja, izgubili tamo sve što su imali, i to je i vlada Tuzlanskog kantona prepoznala, jer to je jedina brigada koja je, čije obilježavanje godišnjice ušlo u zakon o značajnim datumima, upravo iz tog razloga. Svjedoci smo svakodnevno da je jako veliki broj nezaposlenih ljudi, to je glavni problem ove države. Naravno, ja moram reći, kad je u pitanju vlada Tuzlanskog kantona i resorno ministarstvo, da u okviru svoje nadležnosti poduzimaju zaista značajne korake da barem dijelom ublaže to teško stanje. Ministar Skopljak ovom je prilikom iskazao nadu da će demobilisani borci u federaciji uskoro dobiti svoj zakon kojim će biti riješeni nagomilani problemi ove populacije. Kazao je kako borce ne treba zaboraviti, te da ih kantonalna vlada podržava svojim projektima.